Dos brothers, estamos allá y más encima. Zovem se Jovanka Štropin, hobi mi je u vrime korizme raditi motive s križnog puta. Na jajima prikazujem prizore Isusove muke, a također radim još druge motive kao što su zečevi pilići, ono što je vezano za uskrsno vrime. Ovo je prvo jaje koje sam piturala. Isus nosi križ i pada pod križem. I posebno mi se sviđa, mislim da je jako zanimljivo.